Počinje dnevnik. U Ukrajini žestoke borbe, napadnuti Kijev. Sankcije jačaju, ekonomska odbrana sve teža. Refleksija ima i na sport. Evo kratke najave. Napadnuti glavni grad, tenkovi na ulicama Kijeva, broj mrtvih raste. Vladimir Putin pristao na pregovore, ali ne bi sa rukovodstvom Ukrajine. Evropska unija potvrdila novi paket sankcija protiv Moskve. SAD se za sada neće miješati u rat. Istražili smo posljedice na bankarski sektor Bosne i Hercegovine i provjerili kako će se sankcije odraziti na bosansko-hercegovačke građane koji imaju račune u Sberbanci. Refleksije i na sport. UEFA oduzela ruskom Sankt Petersburgu finale Lige prvaka. Ruska vojska ušla je u Kijev. Brojna naselja od jutro su izložena napadima. Padaju projektili, čuju se sirene. Govori se o stradanju 137 ukrajinskih vojnika, ali i civila. Ukrajinci također tvrde da je Rusija od jučer izgubila 1000 vojnika. Usred borbi koje se vode širom zemlje, oko 100.000 osoba napustilo je svoje domove. Zapad odgovara za sada jačanjem sankcija, a najnovija je da je Rusija izbačena iz Vijeća Evrope. Vladimir Putin poziva ukrajinsku vojsku da izvrši državni udar i sa Moskvom pregovara o prekidu rata. Neprospavana noć za Ukrajince, posebno za stanovnike glavnog grada. Rusija je jutros od 4 sata i 30 minuta po lokalnom vremenu izvršila napad na Kijev. Agresorske snage napadaju iz više smjerova, a podržavaju ih separatisti i Bjelorusija. U Kijevu su pogođene mnoge stambene zgrade. Ukrajinska vlast pozvala je ljude da ostanu u domovima te da pripreme molotovljeve koktele i da gađaju agresorske vojnike. Stanovnici Kijeva su u podrumima, stanicama metroa i javnim skloništima. U Ukrajini je naređena opća mobilizacija. S druge strane, Rusko ministarstvo odbrane kaže da su njihove snage opkolile grad Černihiv. Riječ je o gradu koji se nalazi oko 150 km sjeverno od glavnog grada Kijeva. Ukrajinski predsjednik Zelenski je u jutrošnjem obraćanju još jednom prozvao zapadne sile, poručivši da je izvršen napad na civile. Kažu da im civilni objekti nisu meta, ali to je još jedna njihova laž. U stvarnosti ne pravi razliku između područja u kojima djeluju. Dmitrij Zelenski je u današnjem obraćanju javnosti pozvao Putina na pregovore kako bi se spriječile daljnje žrtve rata. Glasnogovornik Kremlja Dmitrij Peskov je rekao da je Rusija spremna za razgovore s Ukrajinom u Minsku, glavnom gradu Bjelorusije. U međuvremenu s glavnog trga u Groznom 10.000 čečenskih boraca krenulo je na ukrajinska ratišta. Čečenski borci autobusima se prevoze na jug Ukrajine na područje Mariupolja. Mariupolje je jedan od centara ukrajinskih ekstremnih nacionalista. Evropska unija želi da prekine sve veze između Rusije i globalnog financijskog sistema. U Parizu je danas održan neformalni sastanak ministara financija Evropske unije. Mi ćemo pogoditi ruski financijski sistem, udarit ćemo na ruske banke, želimo financijski izolovati Rusiju, želimo da prekinemo sve veze između Rusije i globalnog financijskog sistema, presušit ćemo financiranje ruske privrede. Drugi dan ruske invazije na Ukrajinu prolazi s brojnim ljudskim žrtvama, ali i neizbježnim uništavanjem infrastrukture. Ukrajinci se bore i na razne načine pokušavaju spriječiti rusku vojsku da uđu u najveće gradove, međutim, situacija je vrlo teška. Portparol Evropske unije na redovnoj konferenciji za novinare u Briselu rekao da niko ne zna Putinov konačni cilj. Uvijek govori kako sprječava genocid, što je potpuna glupost, jer on ga čini ili će ga počiniti. Ponašaju se kao nacisti. Kina je ustrajala u svom odbijanju da rusku vojnu operaciju u Ukrajini nazove invazijom ili da kritikuje Moskvu uprkos jačanju ruskih napada na tu zemlju i sve većem broju žrtava. Još uvijek nema tačnih informacija o žrtvama, ali se pretpostavlja da je riječ o nekoliko stotina poginulih ruskih i ukrajinskih vojnika, dok je stradalo na desetine civila. Ruska invazija mogla bi natjerati 5 miliona Ukrajinaca da pobjegnu u inozemstvo, objavila je Humanitarna agencija Ujedinjenih naroda. Najmanje 100.000 ljudi u Ukrajini bilo je primorano pobjeći iz svojih domova otkako je Rusija započela invaziju u četvrtak, a nekoliko hiljada već je pobjeglo u susjedne zemlje poput Moldavije, Rumunije i Poljske.
Reakcije iz Bosne i Hercegovine i regije svakodnevno pristižu. HNS Bosne i Hercegovine osudio je agresiju Rusije na Ukrajinu nakon što je to u svojim današnjim i ranijim objavama propustio lider Hrvatskog narodnog sabora Dragan Čović. U saopćenju HNS-a se navodi da hrvatske stranke u potpunosti podržavaju stajalište i akcije Evropske unije po pitanju ruske agresije, dodajući da su navedeni postupci grubo kršenje državnog suvereniteta Ukrajine te normi međunarodnog prava i demokratije. Isti stavovi ranije su stigli i od članova predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića i Šefika Džaferovića, koji je i danas osudio rusku agresiju. Bosna i Hercegovina poštuje suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine. To su naši zvanični stavovi i to je moj stav. I osuđujemo sve akcije koje su upjerene protiv toga. Ovo su crni dani, ja bih rekao, i za Europu i za cijeli svijet. Svjedočimo nečemu što je užasno. I hrvatski predsjednik Zoran Milanović osudio je rusku agresiju, ali je bio kritičan prema politici NATO-a i kazao da Ukrajini tamo nije mjesto. Ne. To naprosto uopće nije tema. I da je to ranije jasno rečeno, što naravno nije nikakvo opravdanje za rusku agresiju, možda bi bilo bolje. Dakle, ne želim da ovi vojnici idu tamo gdje trenutno ne moraju ići, gdje nije njihova dužnost. Baltičke države, to je nešto drugo. One su članice NATO-a, ne vidim da su ugrožene u ovom trenutku ili uopće, to je moja procjena. Ukoliko budu, tu smo. Dakle, nadam se da neće biti. Završeno je zasjedanje Vijeća za nacionalnu sigurnost Srbije. Srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić se obratio i kazao da Srbija žali zbog svega što se dešava na istoku Europe, te da je bilo mnogo pritisaka kada je u pitanju donošenje stava države o Ukrajini. Vučić je ipak dodao da Srbija poštuje teritorijalni integritet, a da će se u odlukama o donošenju sankcija Rusiji voditi vlastitim interesima. Gostujući u našem jutarnjem programu, predsjednica Helsinškog komiteta za ljudska prava Srbije Sonja Biserko je kazala da je Srbija dovedena u ćošak kada je u pitanju stav države o Ukrajini. Realnost u ovakvom međunarodnom kontekstu ne garantuje bezbednost. U svakom slučaju Srbija je okružena NATO zemljama i EU zemljama. Znači, ona zapravo nema veliki izbor. Međutim, bojim se da je do sada istorijski gledano Srbija uvijek bio u stanu. Naravno, može biti izrađene, ona će pokušati još uvijek nekako da lavira, da izbjegne preciznu formulaciju, jer, na primjer, ukrajinski ambasador je tražio da Srbija optuži agresiju Rusije, međutim, predsjednik Vučić je odgovorio tek kad vi osudite NATO intervenciju, što oni jesu i na samom početku intervencije, tako da on baš nema ovaj prostor. Doduše, Srbija je do sada podržavala integritet Ukrajine. Austrija u Bosnu i Hercegovinu kao pojačanje šalje dodatnih 120 vojnika u misiju EUFOR-a. Ta odluka je donesena jer se strahuje da bi trenutna situacija u Ukrajini mogla imati posljedice po Zapadni Balkan i time utjecati na očuvanje stabilnosti i sigurnosti. Aktiviranje rezervnih snaga zatražio je komandant mirovne operacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, a bit će povučeni vojnici iz rezerve Austrije, Bugarske, Rumunije i Slovačke. Gost dnevnika je Zijad Bećirović, direktor Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije iz Ljubljane. Dobrodošli. Gospodine Bećirović, da li Zapad kalkuliše sa sankcijama i jesu li dosadašnje akcije najviše što Evropska unija i SAD mogu? Znači, rat se ne može voditi samo sankcijama, apelima, saopštenjima za javnost i sl. Ovdje je vrlo jasno se pokazalo da vani pokazuju jedinstvo i solidarnost države članice NATO, međutim, u praksi se ne radi o tome da postoji jedinstvo u okviru NATO. A jedan od ključnih problema sa kojima se suočava i Evropska unija i NATO, da su oni već godinama inficirani koruptivno-lobističkim aktivnostima Ruske federacije. Tako da ovo nejedinstvo i znači, da svako vodi svoju bilateralnu politiku sa Rusijom ispod stola, kao što to ne znam rade i Francuska i Njemačka i neke druge države, pokazuje u stvari jedan kolaps odlučivanja u okviru sistema Evropske unije, ali jednim dijelom i NATO
NATO savezništva. Tako da, recimo, Francuska vodi svoju politiku, Njemačka, Olaf Scholz je doživio jedan veliki, znači, politički neuspjeh, vanjsko-politički neuspjeh u Moskvi, njegova posjeta Moskvi u stvari bila jedan debakl, prevario ga je Putin, slobodno možemo reći tako. Francuska želi da vrati utjecaj, odnosno pokušava obstruirati, znači, djelovanje u okviru NATO-a i u stvari raditi neke solo aranžmane sa Ruskom federacijom, a razlog tome je AUKUS, to je taj sporazum, znači trilateralni između Australije, Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije o nuklearnim otpornicama, gdje je Francuska izgubila taj posao. Njemački lobi je najjači lobi u Ruskoj federaciji i posljedično tome vidimo kakva je politika, znači, Savezne Republike Njemačke prema Rusiji. Mađarska je najveći saveznik u okviru NATO-a, a same Ruske federacije. Naravno, mogli bi još mnogo toga nabrati, što govori da je Rusija u stvari inficirala i Evropsku uniju skoro u cjelini, znači najviše zvaničnike, niže nivoe, srednji menadžment Evropske unije, a dobrim dijelom i dio Sjevernoatlantskog savezništva, tako da ona njih paralizirala kada su u pitanju aktivnosti i NATO i Evropske unije prema Ruskoj federaciji, a sankcije kao sankcije, znači, one su samo mogli biti jedan od elemenata, znači, sukobljavanja i konfrontacije, međutim, sankcije u ovom slučaju ne mogu pomoći Ukrajini kada je izvršena invazija od strane tako jedne moćne zemlje kao što je Ruska federacija. Hoće li Rusija stati? Rusija neće stati dok ne ostvari svoje interese. Znači, tu postoje oživljavanje, znači, dvije doktrine koje su još u stvari iz vremena Brežnjeva, a to je ograničenog suvereniteta i doktrina isturene odbrane. Sve se odigrava u skladu u stvari sa te dvije doktrine. Ukrajina se nalazi u teškom obliku rata i onog odbranbenog i građanskog, koji može čak potrajati i decenijama, a Ruska federacija, u stvari, Ukrajina ima saveznike prvenstveno u Sjedinjenim Američkim Državama, u Evropskoj uniji, ali ne u svim državama, tako da će to biti pokrenuti postupke takve da će dovesti do situacije da Ukrajina na neki način bude zaglavljena, a Ruska federacija može se u stvari zaglaviti u Ukrajini kao što se nekada zaglavila, koristim namjerno te izraze, u Afganistanu prije 4 decenije, tako da će se ovim slučajem ojačati savezništvo između Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije generalno, a države Zapadnog Balkana bit će prisiljene na viši nivo političke iskrenosti. To će naravno utjecati i na situaciju u Bosni i Hercegovini. Mi moramo posjetiti, ja sam to prije nekoliko dana, znači prije invazije Rusije na Ukrajinu, napomenuo da Milorad Dodik ima ponudu od Ruske federacije da joj napravi slične poteze i da se pridruži takozvanim demokratskim narodnim republikama i Donjecka i Luganska. Tako da ostajemo da vidimo šta će se desiti, ali za sada Balkan nije prioritet ruske politike. Znači, cilj Vladimira Putina je da obnovi nekada moćnu sovjetsku imperiju ili tamo gdje ne može obnoviti, znači, da ima poslušne režime. Vi ovdje vidite vrlo jasno, znači, on kaže da to nije rat, a po svemu je to je rat, znači rat Rusije prema Ukrajini, nego navodna demilitarizacija Ukrajine i kao svrgavanje nacističkog, odnosno neonacističkog režima u Ukrajini, što apsolutno, znači, nije tačno ni jedno ni drugo. On želi poslušnu vladu u Kijevu, s tim da moramo priznati da prilikom raspada Sovjetskog saveza tadašnji američki predsjednik, znači George Bush stariji, kasnije Clinton, u stvari obećali su Gorbačovu da se Sjevernoatlantsko savezništvo neće širiti na zemlje bivšeg Varšavskog ugovora. Naravno da to nije urađeno, odnosno to obećanje nije održano od strane Sjedinjenih Američkih Država i Zapada, ali ovdje je napravilo dosta grešaka i sama ukrajinska vlada. Vi znate te probleme sa jezikom, da su oni ukinuli ruski jezik, znači nemogućnost nekih medija su ukinuli da budu na ruskom jeziku i još neki drugi stvari. U stvari nisu vodili politiku pa bi integrisala zemlju, nego su i dalje produbljivali te razlike koje su postojale i pogotovo, znači, konfrontacija sa Moskvom uz snažnu podršku Zapada, koji ipak na kraju Ukrajinu i ukrajinsko rukovodstvo
ostavio na cjedilu i onda svako pokušava šurovati sa Rusijom koliko se da ispod stola. To je otvoreno radila i Njemačka, i Francuska, Italija, a da ne govorimo Mađarska koja je u stvari eksponent Putinove politike i naravno Mađarska je uključena i dešavanje u Bosni i Hercegovini kroz podršku Miloradu Dodiku, kroz obavještajnu operaciju Kula, to je rušenje ekonomskog sistema Federacije Bosne i Hercegovine i mi sad vidimo o čemu se radi, da u stvari rušenje ekonomskog sistema Federacije nadogradnja, a tome je i nedavna inicijativa Milorada Dodika, da se znači, rezerve iz Narodne banke, odnosno Centralne banke Bosne i Hercegovine podijele entitetima, to je u stvari bio bi novi monetarni udar na Bosnu i Hercegovinu i sve to dio jednog osmišljenog plana gdje ima Rusija svoje interese, znači svoje prste, gdje ima Mađarska kao eksponent te politike i koordinator te politike. Oni naravno upotrebljavaju izraz da se stvara znači, neki suverenistički blok u Evropi koji je centar iz Budimpešte, u stvari to je jedna internacionala kriminala svih tih država koje se okupljaju. Brojne vaše kolege analitičari navode da je za Bosnu i Hercegovinu najbolje da se više nego ikada okrene EU integracijama da bi izbjegla dalji ruski utjecaj i u najgorem slučaju sukobe. Je li to dostižno ako vidimo brzinu akcija Moskve? Jeste dostižno i recimo neprihvatljivo je, kao što sam čuo da je predsjednica Republike Srpske Željka Cvjanović rekla da Bosna i Hercegovina ne treba da se uključuje u ovo pitanje, ne treba da ima svoj stav, da se Bosna i Hercegovina navodno sad počne baviti ekonomijom umjesto tim pitanjima. Znači, vi ako želite biti relevantan u međunarodnim odnosima, pogotovo kada se radi o poštivanju ili kršenju međunarodnog prava, vi morate imati vrlo jasan stav, zato što međunarodno pravo štiti male države. One uvijek moraju insistirati na poštivanju međunarodnog prava, a ovdje je došlo do eklatantnog kršenja međunarodnog prava. To je napad jedne države, suverene i nezavisne, na drugu suverenu nezavisnu, bez ikakvog razloga, odnosno bez ikakve pravne osnove. Tu ne postoji odluka vijeća sigurnosti, niti postoji druga pravna argumentacija koja može obrazložiti, odnosno temeljiti samu vojnu invaziju Rusije. Mislim da je ovo jasan znak. Znači, i Evropskoj uniji i NATO, da se u stvari presabere koji u stvari su istinski članovi Evropske unije i NATO, a ko su oni koji to sabotiraju i opstruiraju. Gospodine Bećirović, hvala što ste bili gost ovog kanala. Eto, hvala i vam. Ispred spomenika ubijenoj djeci Sarajeva održani su protesti građana zbog napada Rusije na Ukrajinu. Prisutni su bili i građani Ukrajine koji se nalaze u našoj zemlji. Zajedno su pozvali svijet i međunarodnu zajednicu da zaustave rusku agresiju. Sarajevo razumije i samo da rata ne bude, neke su od poruka koje su poslane sa protesta iz glavnog grada Bosne i Hercegovine u znak podrške Ukrajini. Sjetite se šta smo mi prošli i podržite i tražite mir. Ovo je najmanje što čovjek može uraditi. Mi smo iskusili šta znači rat. Skupu solidarnosti sa Ukrajinom prisustvovao je Jasminko Halilović, direktor Sarajevskog muzeja ratnog djetinjstva. Potvrdio je da se radi na evakuaciji poslanika u uredu u Kijevu. Zaista sam ponosan na svoj grad da izražava solidarnost sa građanima Kijeva i građanima Ukrajine. Stanje u Kijevu trenutno haotično. Jako malo vijesti dolazi i naši uposlenici trenutno s više vozila pokušavaju da napuste grad. Situacija nije previše loša, ali ne izgleda ni previše dobro. Na protestu je učestvovalo i nekoliko ukrajinskih državljana. Ukrajinka koja boravi u Sarajevu zahvalila se građanima Bosne i Hercegovine na podršci, te je pozvala svijet da pomogne njenoj zemlji. Mi trebamo da razumimo da jučer ujutro mi smo probudili u drugom svijetu. Ovo što je uradila Rusija, napadajući jednu veliku zemlju u centru Evrope, zemlju koja nikome nije želila nikakvu agresiju, koja nije uradila ništa ni prema kome loše. A iz solidarnosti prema Ukrajini protestima se priključio i britanski ambasador u Bosni i Hercegovini. Istakao je ozbiljnost situacije i pozvao na pomoć. Ja mislim da svi moramo vrlo praktični pomoći. To znači da mi smo već koristili sankcije, praktična pomoć za Ukrajinu, uključujući vojne opreme. Okupljeni su iskazali i nadu da će se BiH vlasti pridružiti Evropi u sankcijama protiv Rusije koja otvoreno vrši agresiju na Ukrajinu.
a protesti za mir u Ukrajini održani su i širom svijeta. U Tokiju, Tel Avivu, Londonu, Madridu, Parizu, Njujorku i drugim gradovima demonstranti su mahali ukrajinskim zastavama i uzvikivali stop ruskoj agresiji. Tražena je osuda invazije na Ukrajinu i konkretnije akcije Zapada, dok je uhapšeno više od 1000 onih koji su pokušali da učine isto u Rusiji. Zapadne zemlje, kao što smo i ranije pominjali, uvele su sankcije najvećim ruskim bankama, među kojima su VTB i Sberbank, vlasnice Fortenove grupe. Od njih na prostoru Bosne i Hercegovine usluge klijentima pruža Sberbanka. Ispred poslovnica ove banke u Bosni i Hercegovini danas redovi. Građani su panično dizali novac strahujući od blokade računa banke. Ipak nadležne institucije navode da rad, dostupnost i kvaliteta usluga ovih banaka nisu ugroženi i ne postoje potrebe za raskidanjem poslovnih odnosa. Jedna od poslovnica Sberbanke u Sarajevu. Unutar banke velika gužva. Građani žele svoj novac. Penzija je samo svekrvina mala, tako da znate kolike su penzije. Tako da me nije nešto strah. Pa nije baš da zatvorim, treba mi novac, ali veću ću količinu dignu da ostavim njima malo. Sad za sad ne. A ruska banka, koliko ja znam, moram se plašiti. Sve je regularno, mislim. Sberbanka sa sjedištem u Beču je i dalje indirektno u ruskom vlasništvu, iako je AIK banka srbijanskog biznismena Miodraga Kostića pokrenula postupak za odobrenje preuzimanja dvije Sberbanke u Bosni i Hercegovini. S druge strane, Centralna banka Bosni i Hercegovine te entitetske agencije za bankarstvo tvrde da nema mjesta strahu kada je u pitanju bankarski sektor u Bosni i Hercegovini. Za sada ostaje sve isto. Ipak, ekonomske posljedice će osjetiti svi. Ima dosta europskih banaka koje imaju jedan dio poslovanja u Rusiji i znatan dio dobit ostvaruju preko tog poslovanja iz Rusije. Jasno je da taj dio poslovanja, odnosno poslovanja, neće moći raditi na ovakav način. Te sankcije, kako god uvedene Rusiji, one su s druge strane posljedično i svima onoma koji radi s Rusijom. Jer kome god zabranjeno raditi s Rusijom, koliko god Rusi gube, gubi i onaj, jasno, ko radi s Rusijom. Iako su se pojavile informacije da su računi Sberbanke blokirani i da građani neće moći podizati novac, to je demantovano. Klijenti banke imaju neometan pristup bankomatima, mobilnom i internet bankarstvu. Sberbank Evropa je evropska financijska institucija sa evropskom bankarskom licencom koja posluje na evropskim tržištima i koju reguliraju kako nacionalni, tako i EU regulatori, pružajući usluge prvenstveno klijentima u centralnoj i istočnoj Evropi, Austriji i Njemačkoj. Podsjećaju da je Ured za kontrolu strane imovine Sjedinjenih Američkih Država uveo sankcije Sberbanke u Rusiji i njenim međunarodnim podružnicama, kojima su ograničena plaćanja u američkim dolarima. Više od 99% svih transakcija Sberbanke Bosne i Hercegovine i njenih klijenata obavlja se u eurima ili markama, pa odluke imaju zanemariv uticaj na poslovanje banke. Kome god zabranjeno raditi s Rusijom, koliko god Rusi gube, gubi i onaj, jasno, ko radi s Rusijom, tako da je očekivati negativne efekte na, ne samo na bankarski sektor, na kompletno na ekonomiju u Europi, povećanje cijena životnih namirnica, nekih gasa, nafte i ostalih derivata koji će onda opet posljednično dovesti do povećanja cijene. Bankarski sistem u Bosni i Hercegovini je stabilan. Razloga za paniku nema, ali važno je pratiti stanje i sve odluke će biti donesene u skladu s razvojem situacije. Uskoro ćemo i o refleksijama po sport. Prije toga još nekoliko aktuelnosti iz Bosne i Hercegovine. Dom naroda Parlamenta Federacije na vanrednom zasjedanju usvojio izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Time se omogućava da će se penzije u budući usklađivati prema stopi rasta nominalnog umjesto realnog bruto domaćeg proizvoda, što će značiti i značajnije povećanje penzija koje će penzioneri osjetiti već 5. maja. Propisana je i mogućnost provođenja vanrednog usklađivanja, a to će u drugoj polovini godine omogućiti vanredno povećanje penzija. Zakon stupa na snagu 8. dana od objave u službenim novinama Federacije.
Tek u posljednje pripreme za obilježavanje 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Predstavljen je bogat program koji će se održati u Bosanskom kulturnom centru u Sarajevu. Građani će imati priliku pogledati dokumentarni film Referendum 1992. i film Švedsko srce moje majke, te uživati u muzičko-zabavnom dječjem programu na dvoru Bosanskom. Programi se održavaju pod pokroviteljstvom članova predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića i Šefika Džaferovića. Ono što smo mi nekako, što je bila naša intencija sa ove godine, da pokušamo da dođemo do nekih programa koji su nekako, jeli, baš vezane za ovo što imamo. I zaista nam je čast da možemo imati premijeru filma naše autorice dokumentarnog filma, naše poznate novinarke, koja je jedan svjedoka tih godina, 92. godine, Arjana Saračević. Mislim da je i ovo pokazatelj koliko nam je svima značajan 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, i u radu same vlade, a evo i resornog Ministarstva kulture i sporta, veoma značajan datum. Košarkaši Bosne i Hercegovine nisu otputovali u Litvaniju na meč koji je zakazan za... Finale Lige prvaka neće se igrati u Sankt Petersburgu kako je bilo predviđeno, odlučila je UEFA nakon ruske agresije na Ukrajinu. Finalni meč igraće se u Parizu. Također se premještaju sve utakmice koje su se trebale igrati u Rusiji i Ukrajini, bilo da se radi o klubovima ili reprezentacijama. Otkazana je i utrka Formule 1 u Sočiju. Pariz će biti domaćin ovosezonskog finala Lige prvaka nakon što je Sankt Peterburgu oduzet meč zbog ruske vojne invazije na Ukrajinu, odlučila je UEFA nakon što je jutros održala hitan sastanak. Ugledni događaj evropske klubske sezone bit će odigran na Stade de France u subotu 28. maja. Oglasili su se i čelnici FIFA i istakli da su zabrinuti razvojem situacije, ali krovna kuća fudbala na globalnom nivou nije donosila konkretne korake. Veoma smo zabrinuti zbog situacije, a očito je i to bila tema koju smo spomenuli na vijeću FIFA. U tom pogledu FIFA izražava nadu u brzi prekid neprijateljstava i mir u Ukrajini. Predsjednik FIFA Gianni Infantino je osudio upotrebu sile i nasilje bilo koje vrste. Jer nasilje nikada nije rješenje, stoga pozivamo sve strane da uspostave mir kroz konstruktivan dijalog i, naravno, FIFA nastavlja da izražava našu solidarnost sa ljudima pogođenim ovim sukobom. UEFA je također odlučila da će premjestiti sve utakmice u njenim takmičenjima, a koje su se trebale igrati u Rusiji i Ukrajini, bilo da se radi o klubovima ili reprezentacijama. Trenutno to utiče samo na jednu klubsku utakmicu, domaću utakmicu Spartaka iz Moskve u Evropskoj ligi. Ovo će značiti i premještanje utakmica baraža za svjetsko prvenstvo koje su se trebale igrati u Moskvi. U 19 sati i 15 minuta gledajte novo izdanje emisije Preko granice. Tamo vas čekaju svi detalji ruskog napada na Ukrajinu. Za sada toliko, vidimo se uskoro u pregledu dana. Doviđenja.